U Divošu vakcinacija starijih kategorija ide izuzetno dobro. Vakcinisali smo negdje oko 300 ljudi i revakcinisali, s tim da ovdje ima otprilike oko 950 građana koji su gravitiraju ovoj ambulanti. Mislim da je to izuzetno dobro kada su u pitanju starije populacije i da su se ljudi izuzetno dobro odazvali. Mlađi svet od 20 do 40 godina se mnogo slabije odaziva, tako da